بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين danas kao i u svakom vremenu posebno danas prijeko smo potrebni savjeta Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Savjeta iz Allahove knjige Kur'an i Kerima i sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi vesselam. Jedan od hadisa koji u sebi nosi mnogobrojne dragocjene savjete. Obiluje porukama i poukama. Jeste poznati hadis Ibn Abbas radijallahu anhuma koga bilježe Imam Ahmed Tirmizi, Hakim i drugi, da je Ibn Abbas radijallahu anhuma rekao, jednog dana sjedio sam iza Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa mi je rekao, ja gulam inni uallimuke kelimat. O mladiću, ja ću te podučiti određenim riječima. Ihfadillaha yahfadhuk. Čuvaj Allaha, pa će i on čuvati tebe. Ihfadillaha tajidhu tujahak. Čuvaj Allaha, pa će on stalno biti uz tebe. Ta'arraf ila Allahi fi raha. Ya'rifuka fi shiddah. Znaj za Allaha u blagostanju, pa će i Allah znati za tebe u tegobi. فَإِذَا سَأَلْتَ فَسْأَلِ اللَّهِ وَإِذَا سْتَعَنْتَ onda to traži samo od Allaha. I ako budeš bio potreban pomoći, onda se pomaži samo sa Allahom. وَعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعْتَ عَلَىٰ أَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَنْ يَنْفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ. Znaj, kada bi se cijeli ummet, svi ljudi sakupili da te okoriste u nečemu, ne bi ti mogli koristiti osim onoliko koliko ti je Allah propisao. وَإِنِ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَنْ يَدُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَنْ يَدُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ. I kada bi se okupili da te u nečemu, oštete, da ti naude u nečemu, ne bi ti mogli nauditi štetu nanijeti osim onoliko koliko ti je Allah propisao. رُفِيَةِ الْأَقْلَامُ وَجَفَّةِ الصُّحُفُ stoji na kraju hadisa. Pera su podignuta, a listovi na kojima je sve to zapisano su se već osušili. U verziji kod imama Ahmeda stoji dodatak: "Wa inna an-nasra ma'a sabri, wa inna al-faraja ma'a al-karbi, wa inna ma'a al-usri yusra." I doista pobjeda dolazi sa strpljenjem. Uspjeh, pobjeda dolazi sa strpljenjem. I doista izlaz dolazi nakon tegobe i doista olakšica dolazi nakon teškoće. Pa u ovom hadisu nalaze se brojne poruke i pouke. Ono što je itekako bitno za naš život na dunjalku i za naš život sutra ako Bog da na ahiretu. Uglavnom ovaj hadis govori i poručuje od koga tražiti zaštitu, ko nas to najbolje čuva, čije smo to zaštite najpotrebniji. Allahov poslanik alihi salatu wasalam ovdje sudi su. Prije svega nešto malo da kažemo, budući da zavređuje zasigurno, ali je to malo da jeli, ne prođe nam tek tako, a trebalo bi o njima govoriti, našim plemenitim ashabima, jeli mnogo, mnogo više. Prenosilac ovog hadisa je Ibn Abbas, radi Allahu anhuma. On je bio amidžić Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Rodio se, kako spominju u njegovoj biografiji, u ono vrijeme kada su muslimani Mekke, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam i njegovi ashabi bili u izolaciji, kada su ih Mekelije izolovale. Poznato vam je, jeli na određeno mjesto 3 godine. U to vrijeme, na tom mjestu, rodio se Ibn Abbas radijallahu anhuma. Nakon toga, mnogo se družio sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam i mnogo je istekao znanja. Stekao je toliko znanja da su za njega govorili da je more i tinta ovoga ummeta. Ona njega govorili da je more i tinta ovoga ummeta.
da je more i tinta ovoga umeta, onaj koji je nahivzao, naučio sve što je potrebno za ovaj umet. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam dva put je za njega posebno dovio, obraćao se Allahu subhanahu wa ta'ala, pa je prvi puta u dovi tražio od Allaha da ga poduči propisima vjere i da ga poduči razumijevanju Kur'ana, a drugi puta da mu podari mudrosti. I Allah najbolje zna, zbog ovih dova i postigao je to što je postigao Ibn Abbas radijallahu anhu, toliko skupio znanja. I svakako, jeli zbog svoje pronicljivosti, to je opet blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala, Omer radijallahu ta'ala često bi ukazivao ashabima na njega, na Ibn Abbasa, da se pridržavaju Ibn Abbasa govoreći to je mladić koji ima jezik kojim pita i srce kojim razumije. Taj se nije stidio da pita. Znao je Ibn Abbas radijallahu anhuma godinu dana čekati priliku da Omera radijallahu ta'ala priupita nešto. Cijelu godinu saborao, tražio pogodnu priliku kako bi dobio pogodan odgovor od Ibn Abbasa. I on, kada bi bio upitan kako je od Omera radijallahu ta'ala, i on kada je bio upitan kako je stekao toliko znanje, govorio bi imao sam jezik kojim pita i srce kojim razumije. Kada je preselio Allahov poslanik alihi salatu islam, razilaze se koliko je imao godina, je li zavisno od tog događaja kada je rođen, je li u kojem vremenu, je li godini se to dešavalo, je li ta izolacija, pa kažu 13, 14 ili 15 godina imao je Ibn Abbas radijallahu anhuma kada je preselio Allahov poslanika alihi sallam. Dakle, vrlo mladić, dječačić, a stekao je tako ogromno znanje. Pa je Abdullah ibn Mas'ud radijallahu talma, čuli ste za njega i to je također poseban, jedan od posebnih ashaba Allahovog poslanika, mladić, dječačić, a stekao je tako ogromno znanje. Pa je Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala, čuli ste za njega i to je također poseban, jedan od posebnih ashaba Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, koji je također bio učen, najučeniji u Allahove knjizi što se tiče povoda objave kuranskih ajeta i kuranskih sura. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala je rekao, ja znam gdje je sve jedna sura i sve jedan kuranski ajet objavljen. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala poznavao je svaku kuransku suru gdje je objavljena, svaki kuranski ajet gdje je objavljen. Pa bi govorio da znam da neko bolje poznaje to od mene, da neko više ima znanja od mene u ovoj oblasti i da se do njega može doći sa prijevoznim sredstvom, ja bi išao. Ali nema. Najbolje poznao. I kaže Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala za Ibn Abbas da je Ibn Abbas bio naših godina, da je rođen u naše vrijeme, da je imao prijeli, jeli, more i tinta ovoga umeta. Preselio je iza Allahovog poslanika alihi salatu oslam, dakle živio je još 58 godina, preselio je 68. godine po hijđri, još 58 godina je živio i dijelio ono znanje koje je stekao. Preselio je 68. godine po hijđri u Taifu i tamo je, jeli, i ukopan. Klanjao mu je dženazu poznati učenjak i pobožnjak Muhammed ibn al-Hanefije, rahimahullahu ta'ala. Kada mu je klanjao dženazu, obratio se prisutnima i rekao, danas je umro odgajatelj ovoga ummeta. Danas je umro odgajatelj ovoga ummeta. Ibn Abbas radijallahu anhuma kao dječačić, dakle, u tim ranim godinama, družio se sa Allahovim poslanikom alihi salatu sam i prenosi nam ovaj veličanstveni hadis, koji obiluje porukama i poukama. Pa mu kaže Allahov poslanik, koji obiluje porukama i poukama. Pa mu kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, o mladiću, ja ću te podučiti određenim riječima. Određenim riječima, nekoliko riječi ja ću te podučiti, reći ću ti nekoliko riječi, ali njihova poruka je ogromna. Savjeti u njima su brojni. Pa kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, ihfadillah jahfadhk. Čuvaj Allaha pa će Allah čuvati tebe. Mi u ovom vremenu iskušenja, kušnji, nesigurnosti, ratova, smutnji, danas smo prijeko potrebni Allahovog zaštite, Allahove zaštite, Allahovog čuvanja. Mi možemo da vidimo da su brojni, nažalost, oni koji polako ostavljaju vjeru i koji se gube, odlaze, odstupaju od vjere. Do jučer su zajedno s nama bili u džami, do juče su zajedno s nama učili Kur'an, do juče zajedno su takmičili se ko će, do juče su spominjali koliko Kur'ana uče, koliko
noćnog namaza klanjaju, danas ih nema nigdje. Do juče su vodili računa o svome izgledu, o svojoj odjeći, danas ne pitaju i ne gledaju u njih kakvi su. U ovim vremenima smutnji iskušenja, kao što je rekao Hasan al-Basri, prelijepe riječi, rahimahullahu ta'ala, la tes'el anil halik kefe halak, is'el anin nađi kefe neđa, fesluk se bile neđa, ne pitaj za onoga koji je propao, otišao, zašto je propao, zašto je otišao, jer su smutnje velike, iskušenja su velika. Pitaj za onoga koji se održao, kako, na osnovu čega se održao na pravom putu, pa kreni njegovim putem. Zasigurno u ovim vremenima, kao i u svakim drugim vremenima, ali pogotovo u vremenima smutnji, nejasnih stvari, prijeko smo potrebni Allahovog štita, Allahove zaštite, Allahovog čuvanja. Kako zadobiti tu Allahovu zaštitu? Allahov poslanika alejhi salatu vesselam je ovdje pojasnio. Čuvaj ti Allaha, pa će Allah čuvati tebe. Čuvaj ti Allaha, pa će Allah čuvati tebe. Uslovio je čuvanje tebe, da te Allah čuva, uslovio je Allahov poslanika alejhi salatu vesselam da ti čuvaš Allaha. Kako da ti čuvaš Allaha? Da ti čuvaš Allahovu vjeru. Ma u kakvom si ti stanju? U rahatluku, dobroti, sve ti potaman, nemoj se poigravati sa Allahom vjerom. Imaš znanja, misliš da se možeš poigravati sa drugim ljudima, ne poigravaj se, čuvaj Allahove granice. Ne uzimaj ono što ti odgovara, ono što ti ne odgovara. Ono što ti paše za ovu situaciju, uzmi, što ti ne paše, ostaviš. Čuvaj ljubomorno Allahov vjeru, Allahove granice, da bi Allah tebe čuvao. Pogotovo kako je došlo u hadisu, dalje čuvaj Allaha, znaj za Allahov blagostanju. Kad ti je sve potaman, pa će Allah znati za tebe u tegobi. Sve jedan od nas mora doživljavati tegobe na ovom putu. Mora doživljavati iskušenja na ovom putu. Ako je iz nas, mora doživljavati tegobe na ovom putu. Mora doživljavati iskušenja na ovom putu. Ako je iskreno rekao da vjeruje u Allaha. Ehasiben nas, e jutreku, e jekulu, amenna, vahum la juftenun. Zar misle ljudi da je dovoljno da kažu mi vjerujemo i da neće biti iskušavani? Oni koji kažu iskreno mi vjerujemo moraju biti iskušavani. Jer ova vjera nije za svakoga. Kao što je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, Allah daje dunjaluk i onome koga voli i onome koga ne voli. Ali vjeru daje samo onome koga voli. I on hoće da ispita, da provjeri ko je taj ko njega iskreno voli da bi Allah njega zavolio. Da bi Allah njega zavolio. Pa mu daje dakle svoju vjeru kada ga provjeri nakon iskušenja. I naši prethodnici kada ne bi bili iskušavani, zapitali bi se šta je s njima. Zašto? Zato što su najveća iskušenja imali najbolji ljudi, vjerovjesnici. Pa ukoliko ne budemo iskušavani. Pa Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže čuvaj Allah, pa će Allah čuvati tebe. Mnogo je toga što trebamo čuvati. Naprotiv, sve ono što je došlo u Allahovoj knjizi i sunnetu Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, to bismo trebali čuvati od naredbi, ono što je došlo od zabrana, od jeli onoga što je pokuđeno, toga bismo se trebali kloniti. Ali ono najpreče, pogotovo dakle danas, ali i u svakom vaktu, pogotovo danas u vremenu smutnji, trebali bismo čuvati Kur'an i sunnet. Trebali bismo čuvati Kur'an i sunnet. Stazu Allahovog poslanika alihi salatu wasalam kojom je on išao i kojim su išli njegovi ashabi i svoje živote davali za to. Da nije bilo njih, ne bi ni nas bilo na tom putu. Ne bismo znali za taj put. Brojni su kur'anski ajeti u kojima nam Allah podvlači da se ne razilazimo. Od Kur'ana. I u drugim ajetima od onoga što nam dostavi poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam od sunneta. Nema mudrovanja, nema za ovo vrijeme nešto preče, ima nešto bolje. Ne, ono što je došlo u Kur'anu i u sunnetu je jedino, najbolje. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala zapečatio vjerovjesništvo Hatemul Enbija sa vjerovjesnikom Muhammedom alejhi salatu vesselam. Posle njega niko neće doći. Posle njega nema nove knjige. Posle njega nema poslanika, nema vjerovjesnika, nema vjere. Ta vjera ostaje do sudnjega dana i mora do sudnjega dana takva vjera da ima u sebi rješenje za sve probleme. Za sve nedoumice. Za sve nesuglasice. Naše. Mora da se nalazi odgovor. Zato je Kur'an inna hada al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Kako je došlo u Kur'an? Doista ovaj Kur'an upućuje na najbolji put. Jedino ovaj Kur'an. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Svi se čvrsto držite Allahovog užeta i nemojte se odvajati od njega. Nemojte se podvajati. Svi komentatori kažu da su ovdje pod Allahovim užetom misli na Allahovu knjigu, na Kur'an i Kerim. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu." Ono što vam da, što vam dostavi Allahov poslanik, toga se prihvatite, ono što vam zabrani, toga se ostavite. Pa pogledajte kako prelijepo kur'anski stil je poseban stil. Kako Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Zuhruf, kaže poslaniku Muhammedu alejhi salatu wasalam i svima nama, kaže: "Fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim." Čvrsto se drži i traži da se čvrsto drži onoga što ti se objavljuje. Doista si ti na pravom putu. Samo se na pravom putu može biti slijedeći onom mustaqim. Čvrsto se drži i traži da se čvrsto drži onoga što ti se objavljuje. Doista si ti na pravom putu. Samo se na pravom putu može biti slijedeći onom što je objavljeno poslaniku Muhammedu alejhi salatu. I čvrsto se drži za ono što ti se objavljuje, doista si ti na pravom putu. Wa innahu la zikru leke wa li qawmike wa sawfa tus'alun. Doista je u tome slava, počast za tebe i za tvoj narod, zato ćete biti pitani. Jeste li se toga čvrsto držali? Ono što je objavljeno tebi, o Muhammede, ti i tvoji sljedbenici, da li ste se toga čvrsto držali? U tome je slava, u tome je čast za vas, u tome je ponos, izlaz iz svakog problema, wa sawfa tus'alun. Da li ste se toga držali? Činjenica je danas da mnogi kažu Kur'an i sunnet, Kur'an i sunnet, Kur'an i sunnet. Međutim, kada ti dođu i pojašnjavaju Kur'an i sunnet, onda imaju svoja pojašnjenja. Sofirati, to treba razumjeti ovako ili treba razumjeti ovako. Kako poštivati, kako čvrsto držati kitab i sunnet? Ne podvajati se od njih, došlo je u Kur'anu. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَدَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Nijednom vjerniku, ama baš, oni koji znaju arapski jezik, znaju, dakle ovdje jačinu ovog kuranskog ajeta. Nijedan vjernik, nijedna vjernica, kada Allah i njegov poslanik bilo šta presude, nemaju pravo na svoj izbor. Ne mogu ja govoriti, treba ovako ili treba ovako. A tumačenje toga je ovo, tumačenje toga ovo. Kada Allah i njegov poslanik nešto odrede, ni jedan vjernik, došlo je وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنِنْ, neodređeno. لِمُؤْمِنِنْ وَلَا مُؤْمِنَتِنْ, neodređeno. Nije došlo el mu'min, el mu'mine, određeni vjernik, odrede ni jedan vjernik, došlo je وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنِنْ, neodređeno. لِمُؤْمِنِنْ وَلَا مُؤْمِنَتِنْ, neodređeno. Nije došlo el mu'min, el mu'mine, određeni vjernik, određena vjernica, nemaju pravo da postupaju po svome izboru, a neki tamo drugi mogu, ne. Već nijedan vjernik, ama baš nijedan vjernik, nijedna vjernica nemaju pravo da po svom izboru postupaju kada Allah i poslanik nešto presudi. Pa je došlo u drugom kur'anskom ajetu, opasan kur'anski ajet. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: innama kane qawlal mu'minine iza du'u ila Allahi wa rasulihi li jahkume بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Samo su riječi vjernika, samo vjernici ovako govore. Kada budu pozvani da im Allah i poslanik u nečemu presude, oni kažu: čuli smo i pokorili, pokorili smo se, prihvataju to bez pogovora. Što je došlo u Kur'anu, što je došlo u sunnetu, a većina, kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 7. ajetu sure Al-Imran, većina knjige su jasni ajeti. Ima njih par koji su nejasni, koji se opet razrješavaju vraćajući se na jasne ajete. Ono što je došlo u Kur'anu je jasno i ono što je došlo u hadisu je jasno. Jer je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: taraktukum alal mahajjatil bejda, lejluha kenehariha, la jezigu anha illa l'halik. Ostavio sam vas na jasnom putu. Noći tog puta su vidljive kao i dani. Ostavio sam među vama kitab i sunnet. To je taj put. I oni su jasni. U vremenima smutnji koji se bude pridržavao, bit će mu jasno kao i u drugim mirnim vremenima. Ko se bude pridržavao kitaba i sunneta. La jezigu anha illa l'halik. Neće odstupiti od kitaba i sunneta, bude pridržavao kitaba i sunneta. La jezigu anha illa l'halik. Neće odstupiti od kitaba i sunneta,
neće početi donositi jeli, iz svog razuma nekakve propise, a da neće skrenuti. Poznato vam je šta se desilo na Hudejbiji, kada je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam usnio san da će učiniti umru. I pozvao ashabe, obradovao ashabe, toliko godina su bili odvojeni od Mekke, od svojih porodica i svojih kuća i svojih imetaka, od Allahove kuće, od Kabe, nisu je vidjeli toliko godina. Pa je pozvao i krenuli su svi, spremili se i krenuli na domak Mekke, zaustavljaju se. Ne može. Nego potpisujemo ugovor, vraćate se ove godine, nema ništa od ulaska u Meku, vraćate se ove godine, dolazite narednih godina u takvom i takvom stanju. Pa Omer radijallahu ta'ala kaže, ide do Allahovog poslanika, alejhi salam, pita, Allahov poslaniče, jesu mi na istini oni? Ide do Ebu Bekra, Ebu Bekre, ko je na istini, ko je na zabludi? Jesu mi na istini, jesmo, jesu oni na zabludi, jesu, jesu mi muslimani, jesmo, oni nevjernici, jesu, što se vraćamo? Kaže poslanika, alejhi salam, ne radi po svom nahođenju. Nakon toga, je li tako, vraćaju se nazad. To je bila Allahova odredba. Vraćaju se nazad i na ulazu u Medinu počinje objava sure i cijela je tada sura objavljena, sura Al-Feth. Pobjeda. Od tog događaja dolazi pobjeda islamu. Od Hudejbije dolazi pobjeda islamu. Tada nastupa širenje islama. Pa Omer radijallahu ta'ala nakon toga kaže optužite svoja mišljenja, svoje zaključke, optužujte. Ja sam vidio da sam pogriješio. Pa nisam prestao nakon toga udjeljivati sadaku i klanjati dobrovoljne namaze dok se nisam ponadao da će me Allah oprostiti. To što sam se htio i klanjati dobrovoljne namaze dok se nisam ponadao da će me Allah oprostiti. To što sam se htio suprotstaviti mišljenju Allahovog poslanika alejhi salatu, a on وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُ يُوحَى. A on poslanika alejhi salatu ništa ne govori po svojim prohtjevima, hirovima, strastima, već je to objava koja mu se objavljuje. Zato i mi, kako držati Kur'ana i Sunneta se, što god dođe u Kur'anu i u Sunnetu, toga se treba prihvatiti. Nimalo te gobe da čovjek osjeti u tome. Možda u početku kada se čovjek natjera na taj propis treba se boriti, kao što su i naši prethodnici, ne znam, toliko godina se borili sa tim propisom da ga u svome životu imaju, da se toga pridržavaju da bi kasnije uživali poslije. Kao što je jedan rekao, nisam prestao vući svoju dušu prema Allahu subhanahu wa ta'ala, a ona je plakala i plakala, bilo je teško jer duša čovjeka postiče na protjeve, na strasti, na zlo, na grijeh. Kaže, pa nisam je prestao vući dok nije krenula ka Allahu, razdragana. Jeli? Pa treba se čovjek boriti. Ali dakle, u osnovi propise, što god je došlo u Kur'anu i Sunnetu, trebali bismo kao vjernici bez pogovora prihvatati i drage duše. Poznat vam je kur'anski ajet također, opasan kur'anski ajet, فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتْ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Tako mi tvoga gospodara o Muhammede. Mi nalazimo, učeći Allahovu knjigu Kur'an i Kerim, brojne zakletve Allaha Jalla Vala, da se Allah kune, da se zaklinje. Tako mi vremena, tako mi sunca, tako mi mjeseca, tako mi zvijezde, danice i slično. Kada pogledamo šta dolazi nakon tih zakletvi dolazi ogromna poruka. Ono zbog čega se Allah svim tim zakonim, ne tamo nečim beznačajnim, već se ogromnim zaklinje da ukaže na važnost onoga što dolazi poslije toga. I doista, kada pogledamo nakon tih zakletvi, vidimo da nam Allah jeli poručuje. Vel asr, tako mi vremena. Doista, svaki čovjek je na gubitku, svaki čovjek će stradati. Sutra na sudnjem danu, zar to nije prestravljujuće, itekako, svi ćemo stradati, sutra biti uništeni, zbog čega živimo, možemo se kako spasti, illa ladina amenu, wa aminu salihat, wa tawasav bil haqq, wa tawasav bil sabr. Spasti se samo oni koji budu vjerovali, koji budu učinili dobra djela, preporučivali drugima istinu i preporučivali drugima strpljenje, i sami bili strpljeni to. I tako svaku zakletvu, kada vidimo šta dolazi poslije nje, dolazi ogromno. Možemo zamisliti šta dolazi ovdje nakon ove zakletve, u kojoj se Allah kune sobom. Ne kune se vremenom, ne kune se mjesecom, suncem, čime već, nebesima, zemljom, sobom se kune. Onda možete misliti što dolazi nakon toga.
Koliko ozbiljna poruka. Pa kaže, tako mi tvoga gospodara, o Muhammede, oni neće vjerovati sve dok tebe ne prihvate za sudiju u svim svojim sporovima. Sve dok ne prihvate od tebe presudu. I sve dok ne prihvate, drage duše, nimalo te gobe u svojim prsima ne osjete zbog onoga kako ti presudiš. I dok se tome potpuno ne prepusti. I na takav način treba čuvati kitab i sunnet. Kako još treba čuvati? Dakle, prihvaćajući bez imalo negodovanja, bez imalo tegobe u duši, prihvaćajući bez ulaženja u mudrost. Zašto je Allah tako propisao? Zašto nije ovako? Da mi, ne, došlo je od Allaha, došlo je od Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, čuli smo, samo vjernici kažu, čuli smo i pokorili smo se i završeno je. Zatim tražilo, to sam, ne vrijedi nam samo što ćemo saznati, već moramo po tome raditi. Ako ne budemo radili po onome što slušamo na predavanjima, a podastre nam se kuranski ajet i hadis, već mi čujemo samo da ubijemo vrijeme, da se naslađujemo, da čujemo nešto novo, hajde da vidimo hoće li nam ove jeli, subote reći nešto novo i slično, to nam ništa, to će biti dokaz protiv nas. To će biti dokaz protiv nas. A u našoj vjeri nema ništa beznačajno, sve je bitno i tekako. Pa trebamo da radimo po tome, a ne da se zadržimo samo na skupljanju informacija. Poznati su vam kuranski tekstovi koji ukazuju na opasnost toga. Jeli, da pojedini islamski učenjaci kažu za onoga koji gomila znanje ne radi po njemu, da ga svrstavaju pod riječi Allaha dželle vala al-hakum tekathur hatta zurtumul maqabir. Vi se natječete u gomilanju sve dok ne dođete pred svoje kaburove. Jeste ovdje u ovom kuranskom ajetu, ova dva kuranska ajeta, gomilanju sve dok ne dođete pred svoje kaburove. Jeste ovdje u ovom kuranskom ajetu, ova dva kuranska ajeta, spominje se gomilanje i metka, ali isto tako, ako nećeš raditi po tom znanju, ništa ti neće koristiti, kao što ti ni taj imetak sutra neće ništa koristiti, ako ga ne budeš dijelio radi Allah. Isto ovdje, ako ne budeš radio po tom znanju kojeg si stekao, samo će biti dokaz protiv tebe, a ne za tebe. Pa dakle, moramo raditi. Poznat vam je hadis u kojem kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, kullu ummeti jedhulune al dženne. Kullu ummeti jedhulune al dženne. Sve jedan od mojih sljedbenika koji dođe nakon mene uće u dženne. Sve jedan. Osim onog koji odbije. Osim onoga koji odbije da uđe u dženne. Pa pitaju ashabi, ko će to odbiti? Zar ima neko da će odbiti da uđe u dženne? Kada su slušali iz plemenitih usta Allahovog poslanika alihi salacom o džennetu, džennetskim uživanjima, ne mogu ljudi da pojme, pitaju, zar ima neko da će odbiti da uđe u džennet? Pa kaže, men ata'ani dahala al dženne, wa men asani faqad aba. Ko mi se bude pokoravao, ko mi bude poslušan, ko se bude odazivao mojim naredbama, on će ući u džennet. A ko mi bude nepokoran, taj odbija da uđe u džennet. Nema drugog puta do dženneta, do Allahovog zadovoljstva, do društva, u najvisočijim predijelima dženneta, društva Allahovog poslanika alihi salacom i ostalih vjerovjesnika, osim da idemo njegovom stazom, njegovom džadom. I to je jedini put i najkraći put, zasigurno. Na takav način, zatim trebamo tražiti od drugih, odnosno moramo biti ljubomorni. Kada drugi se okreću od kitaba i sunneta, kada drugi pozivaju u nešto drugo i tvrde da tim drugim se može postići Allahovo zadovoljstvo. Zbog čega je Allah objavljivao onda knjigu? Zbog čega je slavo poslanika Muhammed alihi salacom, ako smo mi toliko sposobni, pronisljivi da možemo dokučiti šta to Allah voli, šta ne voli, kako ga obožavati, na koji način, u kojom formu ili slično. Također, kako čuvati kitab i sunnet? Čuvati kitab i sunnet tako što ćemo o kitabu i o sunnetu slušati od priznatih i poznatih ljudi, od onih kojima su drugi posvjedočili znanje. Evo ima ovdje, to je dunjalučki primjer, ljudi koji popravljaju auta, evo tako. Braće koji se bave tim radnjama. Kada imaš neko dobro auto, skupocjeno auto, ne znam, sada izašlo, dobro si ga platio, pokvari ti se, nećeš svakome odvesti to auto. Bilo kojem čovjeku. Već ćeš gledat možda da to svoje auto u njegov servis, ne znam, imaš BMW-a, imaš Mercedesa, ideš u njihov servis. Nećeš običnom čovjeku dat koji popravlja, ne znam, bilo koje auto, dat mu Mercedesa tvog da popravlja. Tako isto, ne možemo mi od svakoga slušati vjeru. Već dakle, od onoga koji se specijalizovao za to. Od onoga koji ima znavatala. Danas ovo je proširno, ova bolest je proširna. Ako god sjedne u stup, slušaj ga, priča, pa lijepo govori, pa ništa nisam našao sporno u njegovom govoru. Polako, nađeš.
čekaj. Jedan brat pita, hajde mi opiši Allaha subhanahu wa ta'ala, hajde mi govori nešto o Allahu. Kaže, ne znam. Pa kako ćeš onda znat da li on govori dobro ili ne govori? Ne znaš osnovne stvari. Ne znaš svoga gospodara, ne znaš svoga poslanika, a ti ne možeš da mu nađeš nikakvu mahanu u njegovom predavanju ili ne znaš šta ti govori. Jeli? Pa tako i mi. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, opasan kur'anski ajet, fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Pitajte one koji znaju ako vi ne znate. Ako ne znate, onda pitajte učeni. Allah nam je ovo naredio i učinio ibadetom. Sa pitanjem učenih i slušanjem od učenih činimo ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. Sa pitanjem nekoga drugog i slušanjem drugog ne činimo ibadet Allahu. Možda činimo nekome drugom. Zato su naši prethodnici rekli, poput Muhammeda ibn Sirina, doista je ovo znanje vjera, pa dobro gledajte od koga uzimate svoju vjeru. Doista je ovo znanje vjera, pa dobro gledajte od koga uzimate svoju vjeru. Ne može se od svakoga uzimati vjera. Ne jedemo svašta, je li tako? Ne pijemo svašta. Ne možemo svašta ni slušati. Ne možemo svašta ni čitati. Šubhe, nejasnoće, sumnjive stvari tako lahko ulaze u srce, ali Boga mi teško izlaze iz njega. Teško izlaze iz njega. Zato dobro moramo voditi računa. Nije za svakoga da govori o vjeri, niti mi trebamo od svakoga slušati. Pitaćemo, slušat ćemo od onoga za kojeg drugi učeniji, daleko, daleko učeniji, jeli ljudi, najučeniji kod nas potvrde, ta ima znanja, držite se njega, slušajte od njega. Kamo sreće da mi imamo par ljudi, najučeniji u Bosni, i da slušajte kod nas potvrde, ta ima znanja, držite se njega, slušajte od njega. Kamo sreće da mi imamo par ljudi, najučeniji u Bosni, i da slušamo samo od njih. Onda bismo Boga mi prevaljivali kilometre, onda bismo i vrednovali to znanje koje slušamo od njih. Daleko bi bilo, Allah najbolje zna, daleko bi bilo bolje, jače, čvršće naše pridržavanje za Allahovu vjeru nego sada. Od svakog slušamo, zato jest nam ovakva podijeljenost. Davno je rekao Imam Gazali i drugi, alihim rahmetullah, kada bi ušutili oni koji ne znaju, ne bi bilo razilaženja. Lezal el hiraf. Kada bi ušutili oni koji ne znaju, oni koji nemaju znanja, već se smatraju učenima, priučenima, sjednu u stup, naslone se, sjede za fotelju i počne da priča i da pojašnjava. Kada bi takvi ušutili, nestalo bi razilaženje. I ja vjerujem, kada bismo pitali trojicu, četvericu ljudi za našu vjeru, za naše propise, ljudi za našu vjeru, za naše propise, ne bi, a danas imamo 50 ljudi, pitamo 50 ljudi, možda onaj koji nam je najbliži, njemu ćemo otići 5-6 km na predavanje ili ga nazvati, on je ovdje, nije izvan Bosne, on će mi dati ovaj odgovor, da pitam drugog, drugi bi dao drugi odgovor, treći odgovor i tako dolazi do razilaženja. Tako dolazi do razilaženja. Od onoga što trebamo posebno čuvati nakon kitaba i sunneta, u kojima je naša slava, naš ponos, naša čast, također jesu naši namazi. Naši namazi, u našem namazu je naša vjera. Brojni su kur'anski ajeti u kojima Allah subhanahu wa ta'ala podlači ozbiljnost namaza, obaveznost čuvanja namaza. Pa u suri Al-Bekare kaže: "Hafidhu 'ala salavati was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin." Čuvajte, hafidhu, čuvajte sve svoje namaze, a posebno srednji namaz i pred Allahom ponizno stojite. Pred Allahom ponizno hašijom. Uspjeće vjernici. Gdje? Na sudnjem danu. Sigurno će uspjeti oni koji u svojim namazima budu skrušeni. Da bi u 9. majtu iste sure rekao Allah subhanahu wa ta'ala وَالَّذِينَ هُمْ عَلَىٰ صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ I oni koji svoje namaze čuvaju. Kakav će biti uspjeh? أُولَٰئِكَ هُمُ الْوَارِثُونَ الَّذِينَ يَرِثُونَ الْفِرْدَوْسَ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ Oni će biti istinski nasljednici. Oni će naslijediti džennet Firdevsi u njemu. Zauvijek ostati, vječno ostati. وَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ Sad nije došlo. أَلَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ Teško li se klanjačima, teško li se klanjačima, onima koji se poigravaju sa svojim namazima, koji su nemarni prema svojim namazima, pa nam je dobro poznato slučaj Omera radijallahu ta'ala. Jedan od najblistavijih primjera koliko su naši prethodnici vodili računa o namazu. Na sabah namazu je zboden. Zatrovanim nožem vodili računa o namazu. Na sabah namazu je zboden. Zatrovanim nožem. Krv je šikljala iz njega. Pa vam je poznato, dakle, klanjao je sabah namaz.
na prvom ili drugom rekatu je zboden, pa je jedan od ashaba Abdurrahman ibn Auf pristupio i predvodio namaze, predvodio namaz muslimanima, a trojica, četverica ashaba ili koliko već su uzeli Omera i odnijeli ga u sobu. Pa su muslimani završili klanjali, međutim Omer nije klanjao. Pa se nije budio. Iz besvjesnog stanja nije se budio. Pa su ga dozivali, emirul mu'minin, emirul mu'minin. Jedan od ashaba je rekao, nećete ga probuditi osim sa pozivom na namaz. Nećete ga probuditi. Pa su rekli, as-salah, as-salah, ja emirul mu'minin. Namaz, namaz, vođa pravovjednik, pa je otvori oči. I kaže, su klanjali muslimani? Jesu. Jesam ja klanjao? Kaže, nisi. Jesu. Jesam ja klanjao? Kaže, nisi. Pa je ustao i onako u krvi, u takvom stanju klanjao je namaz. Nakon toga je rekao, ela innahu la havva fil islam men tereke salah. Doista nema nikakvog udjela u islamu onaj koji nema namaza, onaj koji ostavi namaz. Pa nakon toga Imam Ahmed vraćajući se na taj slučaj je rekao, doista čovjekov udio u islamu je onoliki koliki je njegov udio u namazu. I čovjekova želja za islamom, njegova žudnja za islamom, jeste onolika kolika je njegova žudnja za namazom. Koliko čuvamo svoje namaze, toliko čuvamo i svoju vjeru. Jer je namaz, kako je došlo u drugim predanjima, ono što će zadnje otići od vjere. Ono što će zadnje otići od vjere. Zato trebamo čuvati svoje namaze. Nećemo, kako kažu islamski učenjaci, moći ispravno obavljati svoje namaze, čuvati svoje namaze, ustrajavati u svojim namazima, osim sa ova tri. Sva ova tri, jeli, namazi odgađaju i da se klanjaju nekim drugim namanskim vremenima. Allah najbolje zna. Bojati se da zato nema opravdanja. Bojati se da zato nema opravdanja. Klanjaš onako kako možeš, ali moraš u namaskom vremenu. Allah dželle ve ala je rekao, inna salate kanet alel mu'minine kitabe mevkuta. Doista je namaz vjernicima propisan da ga klanjaju određeno vrijeme. Jedino kažu, ako se ta situacija može desiti, da čovjek toliko bude van sebe, a ne može se nikako skoncentrisati. Spominju situaciju u borbi. Pa jedini od učenjaka se izdvojio šejh Muhammed ibn Salih Husemin, pa kaže, u borbi, ako je toliko teško, ako je, ne znam, strah, fijuk, granata, metaka, da čovjek ne može se skoncentrisati, tako mi je dozvoljeno da odgodi. Pa da klanja u drugom vremenu kad će biti skoncentrisan. Ali jedini se on izdvojio. Svi ostali kažu, ne, klanja onako kako može. Pa nam je dobro poznato iz primjera namaza bolesnika, tako, nemamo ostaviti namaz. Ne bi trebalo. Kod nas potpuno je drugačija, ali tako, situacija. Čovjek kad oboli, ostavi sve. A gledajući onako dunjalučki, tad je najpotrebniji. Pitanje je koliko će živjeti, koliko mu je ostalo još od života. Tad bi najviše trebalo da se, jeli, potrudi, da klanja namaz, da uči Kur'an, da zikri i ostalo. Pa tamo kada se govori o namazu bolesnika, dok god je pri sebi, treba da obavlja namaz. Kako može? Pa ne znam. Ne može stojajući, može sjedeći. Ne može sjedeći, može ležeći. Pa ne znam, leži na leđima. Pa ne može ničim da pomjera. Ne znam, ne može da uzme ruku pa da ispruži prst. Zamišlja sebe ovako na kijamu, pa ode na ruku, pa ode na seždu. Jel, ne može ni to, ne može prstom da pomjera. Pa kažu, onda će učiti Allah, jeli, sura Al-Fatiha i druge sure, i sebe će, jeli, zamišljati kako stoji na kijamu, a učit će. Kako stoji na kijamu, zamišlja. Kada prouči sve potrebno, na prvom rekatu sebe zamišlja kako ide na ruku i izgovara svojim jezikom Allahu Akbar. Izgovara one zikrove, dove koji trebaju na ruku, na seždi, zamišlja. Kažu, ne može ni da govori, ali pri pameti je, ne može da govori, ne može da pomjera. Sebe će zamišljati kako uči i na kojem se dijelu u namazu nalazi. Sve dok je pri pameti. Sve dok je pri pameti. Zato bojati se da nema opravdanja nama zdravim, da ostavimo, odgodimo namaz i klanjamo ga u nekom drugom vremenu. Ako bismo to uradili, pitanje je da li bi nam namaz i bio ispravan. Jer jedan od uslova ispravnosti namaza je da ga obavi u njegovom vremenu. Zatim, kako čuvati svoje namaze? Čuvati, jeli, u džematu. U džematu. Ako se čuvati, jeli, u džematu. U džematu. Ako se ikako može, pogotovo dakle oni koji su oko džamije. Ili ako nema džamije, a ima nas više, jeli,
u komšiluku trebali bismo klanjati namaze u džematu. Kao što vam je poznato, jel, tamo kada se govori o propisu namaza u džematu, postoji nekoliko, postoji četiri mišljenja. Jedno od mišljenja zastupaju Šejhul Islam Ibn Tejmije, njegov učenik Ibn Kajim, Zahirijska pravna škola, a to je da je namaz u džematu uvjet ispravnosti namaza. Da je namaz u džematu uvjet ispravnosti namaza. Dakle, oni kažu, Šejhul Islam Ibn Tejmije, njegov učenik i drugi, da namaz nije ispravan ako se ne klanja u džematu. Da namaz nije ispravan ako se ne klanja u džematu. Dakle, onima koji su oko džamije, koji su džamijske komšije, da tako kažem, da im namaz nije ispravan. Dakle, bilo je učenjaka koji su zastupali to mišljenje. I kako čuvati svoje namaze koji su zastupali to mišljenje. I kako čuvati svoje namaze, nastojati što je god moguće više biti skrušen, ponizan pred Allahom subhanahu wa ta'ala, da klanjamo svoje namaze, da nastojimo biti takvi, prisjećajući se sutra dana kada ćemo stojati pred Allahom. I kada ćemo biti pitani prvo za taj namaz, prva obaveza za koju ćemo biti pitani, naša obaveza spram Allaha dželle vale jeste namaz, pa kao što je poznato u hadisu, ako namaz bude u redu, sve poslije će biti u redu. Ako namaz ne bude u redu, ništa poslije toga neće biti u redu. Zato je, kao u Kur'anu i u sunnetu, isto tako i u namazu, naša ponos, naš ponos, naša slava, naša čast, naš izlaz, naš štit, da nas Allah dželle vale čuva, štiti. Zatim, nakon namaza, šta bismo trebali posebno čuvati, šta nam Allah naređuje da čuvamo, pa će i Allah čuvati nas, to je da čuvamo svoje tjelesne organe. Da čuvamo svoj treći organ, da ga čuvamo, jeste naše srce. Naše srce, da dobro vodimo računa o njegovoj čistoći. Jer je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu kod Buhari i kod Muslima: "Ela wa inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha al-jasadu kullu wa idha fasadat fasada al-jasadu kullu ela wa hiya al-qalb." Zar u tijelu nema jedan organ koji ukoliko je zdrav, zdravo je cijelo tijelo. Odnosno, od cijelog tijela dolaze hajrli djela. Od jezika, od očiju, od sluha, od vida, nogu, ruku, a ukoliko je on bolestan, onda je bolesno cijelo tijelo. Od cijelog tijela dolaze šar, dolazi šar, dolaze loša djela. Ela wahiyal qalb. Zar to nije srce? Sigurno. Pa je rekao Allah subhanahu wa ta'ala u suri Šuara: "Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim." Toga dana, sudnjeg dana, ništa, nikakav imetak neće koristiti. Niti potomstvo, makakvo, ono i koliko mnogobrojno bilo. Koristit će samo čisto srce s kojim čovjek dođe pred svoga gospodara. Čisto srce. Od nevjerstva, od licemjerstva, od mnogoboštva, od zavisti, od mržnje, lošeg mišljenja, predrasuda i slično. Zato trebamo voditi računa ponajviše o svome srcu. Jer, kao što smo imali priliku ovdje slušati, eto, alhamdulillah, imamo priliku da pročitamo, dijela srca su osnova dijela organa, ostalih tjelesnih organa. Džabati i namaz. Zar nisu licemjeri klanjali? I za Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, ali za njih su pripremljeni najdublji slojevi džahnema. Nisu u tome bili iskreni. Čak su znali da izađu u boj sa Allahovim poslanikom, alihi salatu wasalam, pa to licemjerstvo izlazilo na vidjelo, vraćali se. Zar nam nije poznato na hadisu? Nisu u tome bili iskreni. Čak su znali da izađu u boj sa Allahovim poslanikom, alihi salatu sam, pa to licemjerstvo izlazilo na vidjelo, vraćali se. Zar nam nije poznato na hadis Ebu Hurere radijallahu talanu u kojima se spominju tri kategorije s kojima će potpaliti džehennemska vatra? Tri, dunjalčki gledano, najbolje osobe na dunjalku, najbolji vjernici na dunjalku. Onaj koji cijeli svoj život potrošio u sticanju znanja i širenju znanja. Onaj koji je sav svoj imetak podijelio i onaj koji je na kraju dao i svoj život, dao svoj krv, svoj život dao. Međutim, nijedan od njih to nisu radili radi Allaha. Izostalo srce. U njemu se nalazilo licemjerstvo, rija, pretvaranje. Pa će se s takvima potpaliti džehennemska vatra. Ništa mu neće vrijediti to što je pustio svoju krv, to što je podijelio svoj imetak, to što je potrošio svoje vrijeme u sticanje i dijele. Posebno moramo voditi računa o svome srcu. Zatim o svome jeziku. Jer najveći broj iskušenja, kušnji,
na koja se stavljamo dolaze upravo zbog jezika. Dolaze zbog jezika. Belaji, problemi, zla koja nas pogađaju jesu upravo, dakle, od i zbog naših jezika. Poznato vam je dobro jedne prilike u hadisu Muaza ibn Džebela, kada je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam posavjetovao ga čega da se pridržava od dobrih dijela i pojasnio šta svako dobro djelo, kolika mu je vrijednost, koliko je teško kod Allaha subhanahu wa ta'ala, kako povlači nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala, na kraju mu je rekao: hoćeš li da te obavijestim čime ćeš to sve sačuvati? Odnosno da ti ukažem na djelo koje, ako ga ne budeš vodio računa o njemu, sve će ti ovo biti upropašteno. Ništa od ovoga. I pa je uzeo se poslanik alejhi salatu vesselam za jezik i rekao: kufa alejke haza, dobro čuvaj ovo. Ne budeš dobro čuvao svoj jezik, sve će otići. Sve će otići. Pa kaže Muaz ibn Džebel: Allahov poslaniče, zar ćemo biti obračunavani za ono što govorimo svojim jezicima? Šta je rekao? Tada je rekao poslanik alejhi salatu vesselam: wa hal yakubbu an-nasu fin-nari ala wujuhihim illa hasa'idu al-sinatihim. A zar će išta drugo ljude bacati u vatru osim zbog onoga što su posijali svojim jezicima? Zar će išta drugo ljude bacati u vatru? I poznato nam je kroz druge hadise da čovjek izgovori riječ, na nju se ne osvrne, a ona biva razlogom njegova bacanja u džehennem, koliko je između istoka i zapada. Na drugoj strani Allahov poslanik alejhi salatu vesselam pojašnjava koliko je vrijedno čuvati jezik, koliko bismo trebali čuvati jezik. A opet kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: men yadmenu li ma bayna lihyayhi wa ma bayna fakhidhihi admenu lahu al-dženne. Ko mi bude garantovao da će voditi brigu, voditi računa, čuvati ono što između njegove dvije vilce, dakle jezik, i ono što između njegove dvije noge, spolni organ, ja mu garantujem džennet. Ja mu garantujem džennet. Ko bude vodio računa? Zato kod naših prethodnika, počevši od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, zatim nakon njega, njihove riječi su se mogle izbrojati. Nije ovako ko mi pričamo po sahat, dva sahata. Njihove riječi se mogle izbrojati. Njihove hutbe zapamtiti. A mi se napričamo i napričamo i napričamo i normalno da bude tu svakakvih riječi. Zato je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam podcrtao: ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori samo dobro. Nema se u svašta upuštati, nema u svemu pričati. Ko vjeruje u Allaha, neka i sudnji dan, neka govori samo dobro ili neka šuti. Od onoga što posebno trebamo čuvati, u čemu je čuvanje Allaha subhanahu wa ta'ala, Allahove vjere, jeste da čuvamo svoj sluh, svoj vid, svoj stomak, odnosno ono što unosimo u njega. Došlo je u hadisu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam: istinski se stidite Allaha subhanahu wa ta'ala. Jedne prilike je rekao svojim ashabima. Pa su ashabi rekli: mi se stidimo Allaha. Kaže: ne, istinski stid od Allaha je da vodiš računa o svojoj glavi i onome što se nalazi na njoj. I o svome stomaku i onome što se nalazi u njemu ili što ulazi u njega. Da vodiš računa o svome vidu, o svome sluhu, o svome jeziku, šta gledaš, šta slušaš. Kao što malo prije rekao smo, svašta ne jedemo, svašta ne pijemo, ne možemo svašta ni gledati, ni svašta slušati. Allah subhanahu wa ta'ala nam je pojasnio u mnogim kuranskim ajetima, spominje se: gledajte u Allahova stvaranja, pogledajte u nebesa i zemlju, pogledajte u nebesa. Subhanahu wa ta'ala nam je pojasnio u mnogim kuranskim ajetima, spominje se: gledajte u Allahova stvaranja, pogledajte u nebesa i zemlju, pogledajte u nebesa, nekoliko puta digni svoj pogled, pogledaj, pogled će ti se uvijek, svaki put vraćati, jer nećeš u Allahovom stvaranju nikakva nedostatka vidjeti. Pogledajte u nebesa kako su podignuta, bez stubova, pogledajte u planine kako su zasađene, pogledajte u zemlju kako je prostrta. Allah subhanahu wa ta'ala preporučuje nam da gledamo u ono iz čega ćemo se okoristiti, iz čega ćemo uzeti poruku i pouku. A što se tiče zabranjenih stvari, što se tiče pokuđenih stvari, قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ, reci vjernicima, neka obaraju svoje poglede. Pa isto tako ne možemo svašta slušati. Preporučuje nam se da slušamo Kur'an, da slušamo predavanja, da slušamo zikr i ostalo, da slušamo ono što nam koristi na našem dunjalku, živimo na dunjalku, moramo raditi za dunjalom, čime ćemo se okoristiti za svoj dunjalog, a svakako i za ahiret. Ne možemo svašta slušati, jer je Allah dželle ve ala rekao: inne sem'a
wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhum mas'ula. Doista i sluh i vid i razum, za sve to bit će se pitano. Za sve to će se pitati. Šta si gledao, šta si slušao, čemu si razmišljao i ostalo. Šta si unosio u svoj stomak? Šta si unosio u svoj stomak? Je li tako? Poznat nam je dobro hadis, često puta čini mi se da sam spominjao ga ovdje, čovjeka koji putuje pustinju, onako sav iznoren, iscrpljen, pješke ide kroz pustinju, pustinsko sunce, dobro je poznato koliko je vrelo, užareno, pjesak također, i on putuje pješke i zastaje, ne može više, obraća se gospodaru i govori, ja rab, ja rab, traži od Allaha subhanahu wa ta'ala da mu pomogne. Često kažem, zar da mu se ne smjelo i ne pomogne ga onaj u čijim je rukama sve, na nebesima i na zemlji. Svakako, međutim, pojašnjava Allahov poslanik alejhi salatu sallam, zašto mu se Allah ne odaziva? Pa kaže, mat'amuhu haram, njegova hrana je haram, mašrebuhu haram, njegovo piće je haram, melbesuhu haram, njegova odjeća je haram, guzije bil haram, odrastao na haram, fa anna juste džabule. Kako da mu se Allah odazove? I mnoge druge stvari za koje nalazimo, kuranske ajete, hadise, koje trebamo ljubomorno čuvati. Budemo li čuvali Allaha subhanahu wa ta'ala, i Allah će čuvati nas. Trebamo čuvati spomenuto i drugo u svakom vaktu, ali naročito jer smo tada najsposobniji u vremenu zdravlja, rahatluka, blagostanja. Ne bih da se neko nađe uvrijeđen, ali stariji dobro znaju zdravlja, rahatluka, blagostanja. Ne bih da se neko nađe uvrijeđen, ali stariji dobro znaju da ne mogu kao što to mogu mlađi. Da ne mogu u svojim godinama sada starosti činiti kao što to mlađi mogu. Kao što su možda i oni nekada dok su bili mladi to radili. Više ni namaz nije kao što je nekad bio, niti bilo koji drugi ibadet. Zato treba iskoristiti vrijeme mladosti, kao što je došlo jeli, u poznatom hadisu, iskoristi 5 stvari prije nego li zasigurno dođe drugih 5 stvari. Iskoristi mladost prije starosti. A u ovom hadisu kaže Allahov poslanik alejhi salatu sam, znaj za Allaha u blagostanju, pa će Allah znati za tebe u tegobi. Znaj kada ti je sve potaman, kada si u rahatluku, pun zdravlja, čio, veseo, razdragan, sve imaš. Znaj za Allaha, tada čuvaj Allahov vjeru. Pa će Allah sačuvati tebe kada ti bude najpotrebnije. Mnogi znaju se osiliti, ima šta pojesti, ima šta popiti. Može da se razbacuje, ne mora da zna tad za Allahu vjeru. Kada ga pritisnu iskušenja, onda će dozivati Allah. Hoće li se tada Allah odazvati? To je pitanje. Došlo u hadisu Ebu Hurere radi Allahu talan, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu oslam, koga raduje da mu se Allah odazove u tegobi, neka mu se obraća u blagostanju. Koga raduje da mu se Allah odazove u tegobi, neka mu puno dovi u blagostanju. Pa je prelijepe riječi rekao i Salman el Farisi, radi Allahu ta'ala. Ove riječi trebali bismo stalno imati na umu, što je god moguće češće. Kaže, ukoliko čovjek doziva, dovi Allahu subhanahu ta'ala, spominje Allaha dželle vala, dok je u rahatluku blagostanju, stalno doziva Allaha subhanahu ta'ala, sjeća ga se. Kada ga snađe kušnja, pogodi ga iskušenje, i tada se obrati svome gospodaru, dovi mu, meleki koji svjedoče. U tu dovu kažu, ovaj glas nam je poznat. Zašto poznat? Zato što je prije dovio, dok mu nije zatrebalo. Prije je dovio i dovio. I meleki znali za njega. Pa kad sada u tegobi počne dozivati svoga gospodara, meleki čuju i kažu, ovaj glas nam je poznat nešto. Zauzimajte se za njega. Pa se zauzimaju meleki za njega, za njegovu dovu, i njegova dova bude i primljena. Dočim kaže Salman radijallahu ta'ala, ako čovjek ne bude dozivao Allaha u blagostanju, rahatluku, zdravlju, pa kada ga pritisnu belaji, iskušenja, požuri Allahu da mu uputi dovu i njegova se dova diže, meleki kažu, ovaj glas nam nije nikako poznat. Ne znamo za njega. Nismo ga prije čuli. Nemojte se zauzimati za njega. Pa se i ne zauzimaju i njegova dova i ne bude primljena. Ebu Darda radijallahu ta'ala, kada mu je došao do njega, rekao je, sjećaj se Allaha u blagostanju, pa će se Allah sjetiti tebe u tegobi. Ili sjećaj se Allaha onda kada ti je dobro, nadati se da te se on sjeti onda kada ti bude teško.
Dahak ibn Qais, rahimahullahu ta'ala, poznati komentator, rekao je slično: sjećajte se Allaha u blagostanju, pa će se Allah sjetiti vas u tegovi. Pa je zatraženo od njega, daj nam dokaz. Na osnovu čega to govoriš? Pa kaže, dokaz mi je Yunus alaihi salatu wasalam. Zunnun. Poznato nam je šta se desilo s njim. Kakva sva iskušenja je imao da bi na kraju dospio u utrobu ribe. Ogromna riba, kit, progutao ga. Šta je? Kada je zavapio Allahu subhanahu wa ta'ala iz tih mnogih tmina, iz tmine utrobe ribe, tmine mora, tmine noći, kad je zavapio Allahu subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa anta subhanak, inni kuntu minal zalimin. Doista, kod svake manjkavosti, ja sam taj koji je sebi učinio nasilje. Ovo u što sam dospio, ja sam razlog toga. Ti si daleko od toga. To nije manjkavost, ti nemaš manjkavosti, ti si čist od toga. Ja sam bio razlog svoga dospijeća u utrobu ribe. Pa šta je tada rekao Allah subhanahu wa ta'ala? وَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Da on nije bio od onih koji mnogo Allaha spominju. Da on nije mnogo spominjao Allaha ranije, ostao bi utrobi ribe do dana proživljenja. Ali je bio od onih koji su znali za Allaha od ranije. Nekada ih je snašlo iskušenje, tegoba nedaća. Znao je za Allaha otprije, pa mu se Allah odazvao. Kaže, koji još dokaz? Kaže, dokaz mi je Faraon. Faraon nije znao za Allaha nikad. Naprotiv, neuzubillah i tala, sebe je smatrao božanstvom. Otprije, pa mu se Allah odazvao. Kaže, koji još dokaz? Kaže, dokaz mi je Faraon. Faraon nije znao za Allaha nikad. Naprotiv, neuzubillah i tala, sebe je smatrao božanstvom. Ene rabbukumul a'la, govorio, ja sam vaš najveći gospodar. Nema Boga mimo mene, govorio je. Neuzubillah i tala. A kada se počeo gušiti, kada se počeo daviti, rekao je, ja vjerujem u samog Boga. Pa Allah kaže, al-an, sada, zar sada vjeruješ? A prije si činio grijehe, prije si činio nered po zemlji. Pa mu se Allah nije odazvao. Od nas se traži da čuvamo Allaha subhanahu wa ta'ala u svakom vaktu, ali posebno, dakle, u zdravlju, rahatluku. Pa će i Allah subhanahu wa ta'ala nas čuvati. Pa će nas Allah dželle vala čuvati od nevjerstva, od mnogoboštva, od licemjerstva. To što nas je učinio muslimanima, to što nas je učinio od onih koji iole žele da čuju nešto Allahove vjere, to je Allahov štit. Allah nas čuva. Pa nekada čovjek onako odmahne rukama i kaže, pa nisam ja potreban Allahovog štita. Nisi potreban zato što nisi svjestan da te Allah sačuva. Ovakvo stanje u kojem sada živimo jeste rezultat Allahovog čuvanja. Čovjek bez Allaha ne može nikoliko je jedan treptaj oka. Ne do Allah da se Allah od nas okreni samo koliko je jedan treptaj oka. Šta bi bilo s nama? Čovjek nije svjestan jer ga Allah sada čuva. Ali ne dao Allah da dospije u tu priliku da se Allah dželevala okreni od njega. Tada bi bio jeli svjestan i takako i jeli znao bi koliko mu je potrebna Allahova zaštita, Allahovo čuvanje. Pa će nas Allah čuvati od neprijatelja. Budemo li istinski čuvali Allaha subhanahu wa ta'ala? To nisu ukazivanja koja se onako spominju da se čovjek naslađuje, da se divi, ibreti i slično. To su primjeri za nas da izvučemo poruke i pouke. Budemo li takvi i s nama će biti isto. Primjer Ibrahima alejhi salam, primjer Musa alejhi salam. I svim ljudima nakon njega naređeno da njega slijede. Svim vjerovjesnicima naređeno da slijede Ibrahima u vjeri. Ispoljavanje vjere, obožavanje Allaha dželle vale. Zbog čega? Brojni su primjeri, poznato nam je šta je sve Ibrahim alejhi salam, na šta sve je bio, jeli, nailazio, čime je sve bio iskušavan. Jedno od iskušenja je bacanje u vatru, kada je rekao hasbunallah wa ni'mal vakil, dovoljan je meni Allah i divan li on zaštitnik. U vatru koja se mjesec dana ložila i spremala za njega. Kada je bačen u vatru, rekao je, pa je Allah dželle vala kažu, nije ni završio da kaže wa ni'mal vakil, divan li on zaštitnik, Allah je rekao wa kulna ja naru kuni berdan wa salamen ala Ibrahim. Mi smo rekli, o vatro, budi hladna i spasonosna za Ibrahima. Pa Musa alihi salatu sam, kada je izašao sa svojim narodom iz Misra, bježeći od faraona, zulumčara koji je bio poznat po ubijanju, skida, kada su došli do mora, nevrijeme, more veliko, neprebrodivo za mnoge i oni koji nisu bili jake vjere, kažu inna la mudrakun, gotovo, stignuti smo. Kaže Musa, kella, inne me ja rabbi se jedi.
Nikako. Sa mnom je moj gospodar koji će mi ukazati na pravi put. Jer sam ja cijeli svoj život posvetio čuvanju Allaha. Allahu je granica. Allahu je vjera. Sjedio sam u haremu i učio Kur'an. Mekanskom haremu i učio Kur'an. Gledao ispred sebe Kabu i kako ljudi tavafe oko Kabe. Kaže, odjedan put, u jednom trenutku, svi se razbježavaju od Kabe, bježe od Kabe. Kada sam pogledao, vidio sam dolazi Hadžadž ibn Jusuf sa svojom vojskom. Čuo se zveket, topot od obuće, zveket oružja i dolaze i sami oni tavafe oko Kabe. Svi bježe. U tom trenutku, kaže, dolazi, prepoznao ga po izgledu, dolazi jedan Jemenac, čovjek iz Jemena, i pridružuje se njima i s njima tavafi. Svi drugi bježe. On ne mari, on je došao i s njima tavafi. U toku tavafa nečim je zapeo nekom od vojnika za koplje. Pa je ispalo vojniku koplje i Hadžar je udarilo s leđa po glavi, po leđima. Hadžar zaustavio sve i okreće se, pita, vidi njega, odakle si ti? Ko si ti? Kao čovjek iz Jemena. Dolazim iz Jemena. Onako, sav smir. Kaže, kako si ostavio vladara Jemena? A, kaže, ostavio sam ga sitog, zdravog. Ne pitam te to. Nego pitam u kakvom si ga stanju ostavio što se tiče vladavine. Kako vlada? A, kaže, što se toga tiče. Ostavio vladara Jemena? A, kaže, ostavio sam ga sitog, zdravog. Ne pitam te to. Nego pitam u kakvom si ga stanju ostavio što se tiče vladavine. Kako vlada? A, kaže, što se toga tiče. Zulumčar. Nasilnik, varalica. Kaže, znaš ti ko sam ja? Kaže, ja sam Hadžadž. A taj vaš vladar je moj brat. Kaže, Talus ibn Kejsan, kad sam to čuo, sva mi se kosa digla na glavi. Taj koji vlada vama je moj brat, a ja sam Hadžadž ibn Jusuf. Pa mu kaže ovaj vjernik, jemenac. Kaže, šta misliš, Hadžadže? Zar misliš da je njegov ponos tobom veći od moga ponosa Allahom? Šta misliš da se on više ponosi tobom od toga što se ja ponosim Allahom subhanahu wa ta'ala? Da ćeš ti njega zaštititi više nego što će Allah dželle veala mene? Između Emevija i Abasija. Kada su došle Abasije u Damask, svrgle Emevije, jedan od tih vojskovođa bio je Abdullah ibn Ali al-Abasi. Nemio događaj, jel? Spominje se tamo da su ubili 36.000 muslimana kada su ušli u Damask. I ovaj je sjeo na Emevijski taj prijesto i pita one svoje najbliže vojskovođe, šta mislite, ima li neko da bi im se suprotstavio? Pobio 36.000 muslimana. Šta mislite, ima li neko da mi se može oduprijeti? Kažu, ne, nema. Pobio se sve, gotovo, nema. Nema ljudi. Nema tako. Ako ima neko, pobjegao je, zavukao je se. Kaže, sigurno, nema niko da bi im se suprotstavio. Kažu, ako ima neko, onda je to imam Evzaja. Onda je to imam Evzaj. Poznati učenjak u hadisu. U svoje vrijeme bio je emirul mu'minin u hadisu. Pa kažu, kaže, tražite ga. Zovite ga, neka dođe. Pa su otišli, tražili. Došli su nekako do njegove kuće, saznali su gdje živi, pokucali, zatražili, izašao, Evzaji, kaže, zovete Abdullah, Abasi. Kaže, hasbunallah, on je melekil. Kaže, sačekajte malo. Pa je otišao, okupao se, obukao ćefine i gulabio posle na ćefine. Kaže, smrt. Pobio tolike muslimane da mene ne ubije, šta sam ja za zolunčara, ništa. Pa je rekao, hasbunallah, on je melekil, dovoljan je meni, Allah je divan i on zaštitnik. Kaže, došao sam do dvora, ušao u dvor, s jedne strane kolona vojnika, s druge strane i sukali svoje sablje ovako. I kaže, ja prolazim ispod sablje. I tamo dolazim do njega. On sjedi, On sjedi na prijestolu, igra se sa svojom sabljom u vrcije. Kaže, Evzaj. Šta kažeš za ove muslimane pobijeni?
Kaže, a bio je učenjem kod Isu, kaže, od tog, rekao je Allahov poslanik alejhi salatu la yahillu damu imrin muslimin illa bi hadathalas. Nije dozvoljeno proliti krv muslimanu osim u tri slučaja. Nije dozvoljeno ubiti muslimana osim u tri slučaja. Komu spomenu? Kaže, ako si pobio ih, toliki broj muslimana, zbog nekog od ovih razloga, imaš opravdanje. Ako nije, teško li se tebi? Ako ih nisi ubio zbog toga, teško li se tebi? Kaže, držao onu sablju u ruci, igrao se, kaže, pa je uzeo, prema meni uperio i ovako, kaže, skinuo mi kapu. S glave imama. Imama je nešto slično turbanu, ali par puta se samo zavodio. Pa mi je ovako skinuo kapu. A kaže, oni koji su bili pored mene već su zasukali odjeću svoju, kaže, gotovo krv, sad će nas poprskati. Kaže, šta veliš za imetak ovaj koji smo uzeli? Pa kaže, ako si ga s opravdanjem uzeo, tvoje, ti ga broji. Ali ako nisi, teško se tebi. Kaže, imam Euzaji, vidio sam ga manjim od mušice. Kad sam razgovarao s njim. Rekao sam, hasbunallah, on je mal vakil. Pa kaže, evo tebi imetak, ti ga dijeli. Kaže, ne, ti ga dijeli. Ti ako si ga uzeo s opravdanjem, ti ga i podijeli. Ako nisi, teško li se tebi. Pa je izašao. Nije ga ništa snašlo. Onaj, dakle, koji bude čuvao Allaha subhanahu wa ta'ala, zasigurno, to nisu, dakle, kazivanja, nisu to kuranski ajeti, su vijesti za onoga koji bude čuvao Allaha subhanahu wa ta'ala, da će i Allah čuvati njega. Da nas Allah čuva tokom našeg života, to je nama prijeko potrebno, ali da nas Allah dželle veala posebno čuva na samrti, da nas učvrsti u tim trenucima koje će sve jedan od nas doživjeti. Neće ni jedan moći preskočiti te trenutke. Sve jedan od nas će morati umrijeti. I sve jedan od nas priželjkuje da ovaj svoj život na dunjalku završi sa lijepom završnicom. Da Allah bude zadovoljan s njim. Da sretne se sa svojim gospodarom, on zadovoljan njime, Allah zadovoljan njime i on zadovoljan svojim gospodarom, Allahom dželle veala. Pa nam je prijeko potrebno da nas Allah tada čuva, tada štiti. To je najveća tegoba koju ćemo okusiti na dunjalku. Znaj za Allah o blagostanju, pa će Allah znati za tebe u tegobi. A to je najveća tegoba na ovom dunjalku koju ćemo biti podvrgnuti, koja će nas naći. Hoćemo li uspjeti izgovoriti riječi la ilaha illallah? Na samrti ili neće? O hadisu je došlo koji izgovori, čije zadnje riječi budu la ilaha illallah. Uće u džennet sigurno. To je rekao poslanik Muhammed alejhi salatu. Hoćemo li moći? Došlo je u Kur'an Kerim, kaže Allah dželle veala, وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَمَا يَشْتَهُونَ. Između njih i onoga što budu priželjkivali, bit će postavljena pregrada. Stoji u komentaru, između njih i riječi la ilaha illallah bit će postavljena pregrada. Zbog onoga što su radili prije. Od zla, od loših dijela. Ljudi se zavaravaju i misle da tako lahko mogu reći. Ne, to je veličanstvena riječ. Ne može se tek tako lako reći. Može, ljudi sada, za vrijeme svoga života, poigravaju se s njom. I smijavaju. Ja sam vjernik, moje srce ovoliko, ja sam bolji vjernik od tebe. I slično. Ali na samrti, jer kad čovjek tada vidi, sve jedan mu duša skoro jeli, bude na izlazu. Kada mu dođe do grkljana, melek smrti dođe na udaljenost mog i tvog pogleda, onoliko koliko vidimo, melek smrti dođe sa svojim pomoćnicima. I tada upravo i prestaje, je li ispravnost te uve, čovjek se ne može pokajati. Zašto? Zato što vidi da je to istina. Može čovjek se zavaravati ovako, ali kad vidi meleka smrti i kada vidi druge sa melekom smrti, onda bi on da se pokaje, međutim tad se postavlja pregrada. I tada dolazi, može li izgovoriti ili ne može izgovoriti. A misli su da će tako lahko izgovoriti la ilaha illallah i ući u džennet. Ne. Ne može se tek tako. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala će samo vjernike učvrstiti na dunjalku i na ahiretu postojanom riječi da izgovore la ilaha illallah. Na dunjalku, na samrti i u kaburu, kada budemo sve jedan od nas upitani ko ti je gospodar, ko ti je poslanik, koja ti je vjera. Samo vjernici, oni koji su u to čvrsto vjerovali i to vjerovanje dokazivali i pokazivali svojim djelima. Zato nam je prijeko potrebno da čuvamo Allaha subhanahu wa ta'ala u
blagostanju, pa da nam se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje i sačuva nas u svim tegobama, kao što kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, i u smrtnim tegobama pogotovo. Onaj koji ne bude čuvao Allah, odnosno Allahu vjeru, bude rušio Allahove granice, ono što mu je naredio ostavljao, ono što mu je zabranio činio, neka ne kori nikog drugog do sebe, kada bude prijeko potreban.